Dati ime tek rođenom djetetu prava je slatka muka mladim roditeljima. Rijetki ostaju vjerni davanju tradicionalnih imena. Sve veći broj mladih roditelja koji svojo djeci daju moderna, kratka imena. Rijeđe ćemo dozivati Vedrane, Sanele, Esme, Mehmede, Muradife, jer će među njima biti sve prisutnija imena glumaca omiljenih TV novela, poznatih pjevača i futbalera. U matičnom uredu službe za opću upravu i zajedničke poslove grada Tuzla kažu da su prošle godine bila zastupljena kratka i za naše podnevlje neobičajna imena. Najzastupljenija imena u 2015. godini ženska imena su Lana, Sara, Zara, a muška imena su Faris, Daris, Tarik, Mak. Eto, to su neka, znači, ono, tri, četiri imena koja su baš najzastupljenija. Prema njenim riječima, tradicionalnih imena sve je manje u matičnim knjigama rođenih u Tuzli. Jako malo, znači, ima tradicionalnih imena. To su neka, hajmo reći, nećemo nazvati starija imena, ali eto, znači, jako je malo. Naprimjer, žensko ime Esma, koji je jako lijepo, ali eto, nema ga tako puno. Mehmed, znači to su neka starija, ali to je vrlo, vrlo znači i rijetko. Iako su do prije nekoliko godina među romskom populacijom u Bosni i Hercegovini popularna imena bila Esmeralda, Ronaldo, Šeherezada, Sandokan, Komandos i Tarzan, u matičnom uredu grada Tuzla kažu da su takvi slučajevi danas prava rijetkost, te da Romi svoje djeci posljednjih godina daju strana imena. To su otprilike Silvio, Fernando, Giordano, Adrian, Romano, Alex i možda Daniel. Eto, to su otprilike znači, ta neka imena. Prošla su vremena kada su Romi svojoj djeci davali imena prema robnim markama, tako da je danas sve manje djece koja se zovu Samsung i Neo, ali neobična su i danas prisutna kod ove populacije poput ministra i komandosa. No kako god bilo i kakav god trend daje u pitanju, najvažnije je da biramo imena sa lijepim značenjem, jer ako je suditi vjerovanjima, lijepa značenja imena sa sobom nose i lijepe životne sudbine.